bokserski klub Radnički Beograd protiv Miloša Terzića, bokserski klub Sombor. Vidimo sad ulazak Miloša Terzića, šest puta prvak Srbije u različitim, da kažemo, uzrastima, a imamo prilike da ga gledamo u regionalnu ligi. On boksuje za bokserski klub Vardar iz Skoplja, čak je dobio tako veliku čast i priznanje da je i kapiten Vardara. Tako da nastupaju u Podgorici protiv Budućnosti, odnosno Titograda. Da, gledali smo ga. Sve sam pomešao, Podgorica, da. A s druge strane gledali smo ga i naravno kad je bilo otvaranje regionalne lige, prvi meč između Loznice i Vardara. Čvrst borac, izuzetno čvrst, to se da. Čvrst, jak fizički, agresivan. Ti si taj meč prenosio? Da, bio sam tamo u Skoplju, prenosio sam taj meč, da. S druge strane, njegov protivnik je bio tri puta prvak Srbije, bronzana medalja s evropskog prvenstva mladih, Almir Memić. Dakle, Miloš Terzić, bokserski klub Sombor, Almir Memić, bokserski klub Radnički Beograd. Ovo je bez borbe. Bez borbe, dakle, pobjeda za Miloša Terzića. Iskreno, žao nam je što ovaj meč ne gledamo. Znamo koliko je dobar Almir Memić i kako su njegovi mečevi kvalitetni. Tako da, ostali smo uskraćeni za taj meč. Nadam se da ćemo imati prilike da to vidimo u Beogradu. Trenutni rezultat je 14-4. Terzić izgleda izuzetno jako. Jeste, izuzetno snažan, jak. Pitao sam.